Dosadašnja kvota za izvoz goveđeg mesa iz Srbije u Tursku povećana za 40%, potvrdio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Od naredne godine biće dostupni vaučeri za sezonske radnike, odnosno njihova elektronska prijava. Ta novina posebno značajna za radnike u poljoprivredi. Dva udruženja proizvođača malina iz Ivanjice najavila protest za 14. decembar. Malinari nezadovoljni otkupnom cenom. Najavljamo početak još jednog izdanja Agrodan emisije na vašoj televiziji. Danas beležimo najaktuelnije iz poljoprivrede. Dobrodošli. Bacardi Neostar, nove zvezde Syngenta tehnologije, hibridi Clearfield Plus sistema proizvodnje, udruženi sa herbicidom Listego Plus. Kad kažem suncokret, mislim Syngenta. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srbije Branislav Nedimović ugovorio je u Ankari da se dosadašnja kvota od 5000 tona za izvoz goveđeg mesa u Tursku poveća za 40%. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović je o proširenju saradnje i trgovine poljoprivrednim proizvodima razgovarao sa turskim ministrom poljoprivrede Bekirom Pakdemirjem. Kako je saopštilo Ministarstvo poljoprivrede, kvota od 5000 tona za izvoz govedine u Tursku ispunjena je za 4 meseca, a uvećena kvota omogućiće da se vrednost izvoza mesa u Tursku poveća sa trenutnih 25 na gotovo 35 miliona evra. Najavljeno je da će novi pregovori o daljem povećanju kvota i proširenju saradnje u agraru slediti sredinom 2019. Nedimović je prethodno izjavio da će Srbija od Turske tražiti da se kvota za izvoz govedine poveća na 10.000 tona. On je kazao i da će subvencije za uzgajivače junadi u Srbiji biti povećene sa 10 na 15.000 dinara. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić najavila je da će od naredne godine biti dostupni vaučeri za sezonske radnike, odnosno njihova elektronska prijava. Kako je premijerka Srbije Ana Brnabić rekla novinarima, od 8. januara prvi put u Srbiji počinje da važi sistem vaučera za sezonske radnike, i to najpre za one u poljoprivredi. Brnabić je kazala da će sezonski radnici u poljoprivredi na taj način imati socijalno i zdravstveno osiguranje, kao u svakoj civilizovanoj zemlji, što do sada nije bio slučaj. Taj sistem vaučera će se proširiti i na sezonske radnike u građevinarstvu i turizmu, rekla je premijerka. Dva udruženja proizvođača malina, Podgolijski zdravi plodovi i Vilamet Ivanjica, najavili su protest za 14. decembar u Ivanjici. Pridružit će im se, kako je najavljeno, malinari iz Užica, Priboja, Prijepolja, Šapca, Žiče i Kraljeva. Radenko Marić, predsjednik udruženja Podgolijski zdravi plodovi, rekao je za Agroklub da se protest organizuje zbog nepoštovanja dogovora u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i ekologije da cena maline bude jedinstvena. Malinari su tražili da cena po kilogramu bude 125 dinara. Ovde se ništa ne zna. Do sada je i to većim delom isplaćeno 88 dinara po kilogramu, dok su, ali retko, neki hladnjačari platili po 125 dinara, a neki samo 80. Mi ćemo ponovo tražiti jedinstvenu cenu maline za celu Srbiju. Imamo podršku i pridružit će nam se malinari iz Udruženja poljoprivrednih proizvođača iz Užica, koji obuhvata više udruženja iz tog kraja, kao udruženje iz Šapca, Žiče i Kraljeva, rekao je Marić. Proizvođači maline će na ovom protestu nastupiti objedinjeni pod imenom Poljoprivredni proizvođači Zapadne Srbije. To je novo udruženje u čijem sastavu će biti 7 do 10 udruženja iz Zlatiborskog i Moravičkog okruga, to jest sva ova udruženja koja podržavaju protest. Rekao je Marić i dodao da će okupljanje protestanata biti ispred Doma kulture, a onda će krenuti u protestnu šetnju do zgrade Skupštine opštine. Slađana Stanković iz Udruženja poljoprivrednih proizvođača iz Užica rekla je da će se članovi tog udruženja pridružiti protestu. Ona i njen kolega Ljubiša Purić iz Prijepolja 4. decembra ove godine podneli su ostavke na članstvo u radnoj grupi koja je formirana u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Ostavke su uputili ministru Branislavu Nedimoviću i državnom sekretaru Velimiru Stanojeviću. U drugom delu današnjeg izdanja emisije saznaćete. Poljoprivredni proizvođači u Pomoravlju posebno u sezoni skidanja letine sve teže nalaze radnike. U toku dostava rešenja za nadoknadu za odvodnjavanje za poslednja tri kvartala 2018. godine. Uz to dostavlja se i obaveštenje o dugovanjima.
U selima na jugu Srbije sve više domaćina odlučuje se za uzgoj ovaca. Jedan od ključnih razloga su subvencije države. Uz taj novac, smatraju stočari, uzgoj ovaca postaje isplativ, pa nisu retki slučajevi da stada narastaju i na nekoliko stotina grla. Farmer Dragan Savić iz sela Šljivovik u opštini Bela Palanka bavi se ovčarstvom gotovo od detinjstva. Ozbiljen uzgoj započeo je pre više od dve decenije. Trenutno raspolaže stadom od preko 260 grla. Najveći je odgajivač u ovom kraju, a za uspešne rezultate, pored kvalitetne genetike i balansirane ishrane stoke, kaže da deo zasluga pripada subvencijama države. To je cela poenta koje ne postrešuje da povećamo i stado i da se bavimo ovčarstvom. Jer 7000 nisu malo da ti da na gole ruke neko tako ide 1200 dinara za matičnu službu, za mene ostaje 5800, nije malo, tako da sam zadovoljan. To je naša zarada. Nije loše, sad se može diše. Uz klasičan tov, Savić insistira i na ispaši ovaca. Stado je na polju sve dok to vremenski uslovi dozvoljavaju, pa i početkom decembra najveći broj grla na pašnjaku. Pa na ispaši trenutno su otišle 216 komada, a priplodna jagnjat što sam ostavio ove godine, umatičena su, njih si čuvam kući, radi malo da mi bolje poboljšaju i dobijaju i zob uveče ujutru, tako da formiram da bude lepo stado i da napraje veliku malo masu. Ima i najmlađe, ima 32 komada su mi svoj jagnjile, koje uveče dolaze, pripustam jagnjad, lučim i tako i ona su na ishrani, spremam to. To je malo ranije ugrabile ovce, ovnovi, posle sam odvojio ovnove, tako da u decembar počinje jagnjenje, faktički celo stado. Najvažnija je ova za priplod što sam ostavio. Na nju sam posvetio celu pažnju, tako da volim da je lepa, udobna i tako da je formirana. Ako je sad ne formiraš, onda gubiš cele godine. Savić je trenutno zadovoljan i otkupom. Za jagnjad ima stalno kupca, lokalnu klanicu, pa ne razmišlja o plasmanu, zato i planira da proširi stado. Sad su 264 komada u stadu, tako da ne nameravam da smanjim. Sad idem još na priplodnu jagnjad, ove godine sam ostavio 50 komada i ove godine ću ostavim 50 komada, tako da iskorenim sve što nije umatičeno, sve da budu umatičene. Najveću prepreku za ozbiljniji razvoj ovčarstva ovog kraja predstavlja nedostatak radne snage. Mladi napuštaju sela, pa su retka domaćinstva u kojima je mlađih od 40 godina. Nema takvi stočari, nema više. Jer vidiš, sela su ni prazna, nema ljudi, stočarstvo je opadlo, nemamo stoku prvo i tako nema ko ni da čuva. Mladi ljudi, ima to sve što ostalo, to je neoženjeno. Tu je velika greška i ta domaćinstva se jedno mora zatvore. Tu nema podmladak, nema profit. Savić veruje da uz podršku države mladi mogu kroz ovčarstvo da za sebe i svoju porodicu obezbede pristojnu egzistenciju. U Pomoravlju, na imanjima koje se bave nešto obimnijom proizvodnjom povrća, sve češće se javlja problem nedostatka radne snage. Proizvođači ističu da su spremni da plate solidne dnevnice, ali da sve teže pronalaze radnike, posebno kvalifikovane i posvećene poslu. Selo Čepure kod Paraćina postaje sve prepoznatljivije po vrsnim povrtarima. Među proizvođačima koji se bave ovom granom poljoprivrede ima i oni koji povrće gaje na više hektara sa ozbiljnim prinosima. Takva proizvodnja, posebno kada stigne na red berba, iziskuju i angažovanje dodatne radne snage. Do dobrih radnika se, kako tvrdi proizvođač iz tog sela Goran Tanić, sve teže dolazi. Može, ali teško. Snalazimo se kao i svi ostali za radnu snagu. Ovaj problem je, nema je, cena nije bitna, ali nemamo da nađemo radnika. Ali snalazimo se. Njegov kolega Slavoljub Milošević ističe da bi situacija mogla da bude bolja, da bi se smanjio broj mladih koji napuštaju sela i odlaze u gradove. Veruje da bi promenom državne politike, te izdašnijim subvencijama za mlade, ali snažnijom podrškom kada je u pitanju prodaja, recimo stoke, i ublažavanjem oscilacija cena, sigurnost bila veća, više mladih ostajalo bi na imanjima. Možda bi bili više ljudi ulagali na tome i možda bi bilo više i farmi kad bi bila cena da se zna da je tovljenik 150 dinara ili 130 i u januaru, i u avgustu i u decembru.
Međutim, te cene variraju, ponuda i potražnja, moglo bi nešto država da učini na tome, da pomogne, da bi ovaj, da bi selo živelo i da bi mala omladina više ostala u selu. U međuvremenu, da bi se sav posao obavio, sezonske radnike domaćini u Pomoravlju nalaze u okolnim gradovima. To, ističu, često nije najbolje rešenje jer je mnogim sezoncima koji se prvi put susreću sa poljoprivrednim radovima neophodna obuka, što znatno usporava, ali i poskupljuje čitav postupak. U toku je dostava rešenja za naknadu za odvodnjavanje za posljednja tri kvartala 2018. godine. Uz predmetno rešenje dostavljeno je i obaveštenje o eventualnim dugovanjima za period kada je to radila Poreska uprava, dakle do kraja 2016. godine, saopštile su Vode Vojvodine. Vode Vojvodine obaveštavaju korisnike da se sada isključivo na zahtev obveznika može omogućiti uvid u stanje na računu, sva zaduženja i uplate obveznika za period od početka 2013. do kraja 2016. godine, odnosno za period nadležnosti poreskih uprava. Napominje se da bi naknadu trebalo platiti u roku 15 dana od dana prijema. Posle tog roka zaračunava se zakonska kamata, pa se dešava da obveznici izmire osnovni dug, a ostane im kamata koja stvara novi dug za koji oni uglavnom i ne znaju. Saznaćete i kakvo nas vreme očekuje narednih dana prema proceni meteorologa. Vremenska prognoza na kraju. U Srbiji u subotu na oblačenje sa kišom, na planinama sa snegom. Na zapadu i jugozapadu Srbije očekuju se obilnije padavine. Krajem dana i tokom večeri razvedravanje. U nedelju tokom dana suvo, dok će u noći između nedelja i ponedeljka biti na oblačenje, prolazno ponegde sa kišom. Početkom sedmice promenljivo oblačno i hladnije vreme. Biometeorološke prilike će izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Opre se savjetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Reumatski bolovi i poremećaji i sna su očekivane meteoropatske reakcije. U saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. Nadamo se da smo vas odabranim temama i informacijama obavestili o svemu onome što je aktuelno i može biti zanimljivo i korisno za vas iz protekla 24 sata. Do narednog susreta, srdačan pozdrav!